U vrhu kulinarstva meso i krumpir odavno nisu više dovoljni. Nepca ljubitelja gastronomije, ali i moderni prohtjevi optimalnog iskorištavanja namirnica i smanjenja troškova zahtijevaju puno više. Napravit ćemo jednu fokaču kao jedan tipični mediteranski kruh sa različitim začinima. Nakon toga će biti karpačo od bijele ribe. Iza toga rižoto od tikvica i kozica, podlivemo ovim temeljcem, bijela riba u krosti sa tri različita priloga, pečenom ciklom, jednim keljom na dalmatinski i rimskim njokima i za desert tradicionalna rožata. Sve ovo majstori mediteranske kuhinje iz Splita na trosatnoj radionici pripremili su koristeći najmodernije i najnaprednije kulinarske tehnike, metode i koncepte. Sve su uz učenike i profesore Osječke ugostiteljske škole budno pratili i nastavnici iz drugih strukovnih škola, ali i ugostitelji koji drže korak sa svjetskim trendovima. Danas prije svega očekujemo ugodnu atmosferu, mi smo svi kolege kuhari, lijepo ćemo surađivati, nešto naučiti od našeg šefa Bremenca. Svoje znanje koje steknem danas i iskustva ću prenijeti u radu sa mojim učenicima. Očekujem da ćemo naučiti nešto novo i da ćemo vidjeti nešto novo što nam gospodin Bremenc pokaže. Da nas nauči nečem novom. Ne, on mi je proradionica. Koristite li ove možda moderne tehnike, tehnologije kakve se danas? Koristimo, da, naravno, moramo. Napredujemo kako tehnologije, tako i mi. Radionica je održana u novom suvremenom praktikumu Regionalnog centra kompetentnosti ugostiteljske turističke škole, a kojem je cilj postati središte kulinarske umjetnosti i znanja, ali i privući mlade motivirane učenike da upišu strukovna zanimanja. Izrazito mi je drago da ćemo ovdje kod nas u školi vidjeti neke nove trendove u ugostiteljstvu, odnosno u kuharstvu u ovom slučaju, i gdje ću vidjeti kako ta molekularna gastronomija funkcionira, kako se sastoje neki primjereni jelovnici, kako se kuha u vakumu i evo kako se šire ta neka znanja i promovira zanimanje. Zapravo svrha i cilj ovih radionica je promocija zanimanja, promocija kuharstva, promocija struke. Radionicu pod nazivom Mediterranean Culinary Arts Road Show održali su članovi udruge Šefovi kuhanja mediteranskih i europskih regija, a u okviru projekta Kompetencije za izvrsnost u ugostiteljstvu. Ove naše radionice je prepoznalo Ministarstvo turizma Republike Hrvatske, koje je željelo da proširimo svoja znanja van Dalmacije i da napravimo nekoliko radionica po cijeloj Hrvatskoj. Osijek smo izabrali zbog odličnih uvjeta, zbog dobrih partnerskih odnosa i sa ravnateljima, sa profesorom i sa cijelom školom, i prilika je da ono što, kao što ste rekli, da donesemo i nekakav dašak Dalmacije, odnosno pravih tehnika ovdje. Ova je radionica već održana u Zagrebu i Svetom Martinu na Muri, a nakon Osijeka posjetit će i druge gradove u Hrvatskoj. No ona je tek manji dio ukupnog programa koji nudi Kuharska akademija udruge Škmer.